Najmasovnije bombardovanje pozadinskih zona ukrajinskih snaga od početka specijalne vojne operacije potreslo je Ukrajinu u noći između 25. i 26. marta. Ruska vojska sprovela je do sada najžešći kombinovani napad dronovima i raketama. Pogođeni su štabovi, vojne fabrike, aerodromi i skladišta oružja, a među žrtvama su, prema preliminarnim informacijama, i visoki oficiri ukrajinske vojske, službe bezbednosti Ukrajine i NATO osoblje. Napadi su trajali više od 6 sati, a prema prvim procenama lansirano je čak 200 dronova kamikaza uz dodatnu vatrenu podršku raketnih sistema Iskander. Na udaru su bili vojni objekti duboko u pozadini, a posebno snažno bombardovane su oblasti Dnjepropetrovska, Kijeva, Poltave i Sumske oblasti. U Lisovu u Dnjepropetrovskoj oblasti napadnuto je skladište municije u okviru 434. arsenala ukrajinske vojske, gde je istovremeno vršena i popravka NATO vojne opreme. U Sinelnikovu komandni štab koji je bio smešten u zgradi fabrike stočne hrane potpuno je sravnjen sa zemljom, to je bio 5. štab, eliminisan u samo 2 dana. Posebnu pažnju izazvao je udar na sedište službe bezbednosti Ukrajine u Kramatorsku, koji se dogodio tokom sastanka komande Luganske operativno-taktičke grupe. Prema dostupnim informacijama, tom prilikom je likvidirano više visokih oficijera oružanih snaga Ukrajine i službe bezbednosti. U Sumskoj oblasti pogođen je štab trupa takozvane Crvene armije, dok je još jedan Iskander pogodio kompleks Mrija, korišćen kao tajno komandno mesto. Prema podacima iz ukrajinskih izvora, tom prilikom je ubijeno najmanje 15 vojnika i oficira, a više od 20 ih je ranjeno. Više od 100 dronova ostalo je aktivno na nebu do ranih jutarnjih sati. U Krivom rogu zabeleženo je više od 20 udara, dok su detonacije i požari prijavljeni na vojnim objektima u Kijevskoj oblasti. Na meti je bio i vojni aerodrom Vasilkov, a u Čerkasima su oštećeni hangari i infrastrukturni objekti, uključujući ključnu opremu za dopunu i dijagnostiku aviona. Prema izveštajima sa terena pogođen je i aerodromski radar ASR-11 i druga oprema za kontrolu letenja, što ukazuje da je cilj bio ne samo uništavanje, već i onesposobljavanje budućih operacija. U Slavgorodu su, kako javljaju nezvanični izvori, pogođeni objekti u kojima su bili stacionirani pripadnici stranih oružanih formacija, u žargonu nazivani turisti. Napadnuti su i magacini vojne jedinice 14324 u blizini Poltave, kao i logistički centri u Ahtirki i u Pekari, koja je ironično pretvorena u vojno skladište. Poseban cilj bile su jedinice protivvazdušne odbrane 635. bataljon PVO u Kijevskoj oblasti, pretrpeo je težak udar, pri čemu su prema izveštajima poginuli i strani instruktori i NATO savetnici. Lokalne mete su bile pažljivo birane, štabovi, komandna mesta, radarske stanice, pa čak i sanitetski vozovi. Ruski izvori navode da je lov na generale bio uspešan, ali da nije završen. Ono što se dogodilo 26. marta ne liči na klasičan raketni napad, više podseća na specijalnu operaciju iz vazduha sa jasno postavljenim ciljevima i porukom.